Američki analitičari balkanskih događanja jednoglasni su u oceni da hapšenje Radovana Karadžića predstavlja veliki korak u pravcu evropske integracije Srbije. No, potpredsjednik Američkog instituta za mir Daniel Server i bivši američki ambasador u Beogradu Michael Polt, koji je trenutno angažovan u Nemačkom Maršalovom fondu ovde u Vašingtonu, upozoravaju na potrebu reforme srpskih službi bezbednosti i predaje preostale dvojice haških optuženika. It is certainly a great success for the current government, the security forces in Serbia. Hapšenje Karadžića predstavlja veliki uspeh sadašnjih vlasti i snaga bezbednosti Srbije, na čemu se dugo radilo. Danas moje prve misli su o žrtvama i porodicama žrtava u masakrima za koje je Karadžić optužen. U tom smislu ovo nije samo pobeda za sadašnju vladu i pravdu, već, što je još važnije, najava da će pravda biti zadovoljena. But it's only part of the story. Hapšenje Karadžića važan je i dobar korak, ali to je samo djelimičan uspjeh. Moramo vidjeti i Ratka Mladića pred Haškim tribunalom, kao i reformu snaga bezbjednosti u Srbiji. I Michael Polt i Daniel Server veruju da hapšenje Karadžića označava novu fazu evropskih integracionih procesa i saradnje sa Sjedinjenim Državama, mada skreću pažnju da se i preostala dvojica optuženih moraju predati sudu u Hagu. I think it was certainly open the door to the European Union just a little bit wider, but as I said, there's some. Svakako će se time nešto više otvoriti vrata prema Evropskoj uniji, ali postoje i druge stvari koje Srbija treba da učini, ne za Sjedinjene Države, već za samu sebe. Sadašnje vlasti u Srbiji nisu sigurne sa sadašnjim snagama bezbjednosti koje nisu reformisane i mislim da bi trebalo da krenu u pravcu reformi snaga bezbjednosti. Speaking for the United States, I would say that certainly the answer is short. Što se tiče Sjedinjenih Američkih Država, svakako da će to unaprediti odnose dve zemlje, ali istovremeno zavisiće od Beograda da okonča proces saradnje sa Hagom, odnosno da ispuni obaveze prema međunarodnoj zajednici, da učini što je potrebno za priključenje transatlantskoj zajednici. Ako srpska vlada nastavi putem kojim je krenula, odnosi Beograda i Vašingtona će se unaprediti. Još su na slobodi Ratko Mladić i Goran Hadžić, koje bi trebalo izvesti pred lice pravde. Dvojica vašingtonskih analitičara ukazuju i na promenu kursa vlade u Beogradu u odnosu na politiku koju je zastupala vlada Vojislava Koštunice. Again, I would hope so. This is a good sign in the right direction. Nadam se da je ovo dobar znak u tom pravcu. Međutim, jedno hapšenje ne znači novu politiku, mada je sadašnja koaliciona vlada proevropski i prozapadno orijentisana, još mnogo toga treba učiniti i sada bi trebalo vidjeti koliko će uporna biti sadašnja vlada u ispunjavanju zahteva svog vlastitog naroda, šta je potrebno srpskom narodu i da li će srpske vlasti moći da učine na tom planu. Iako ne mogu da vjerujem da snage bezbjednosti Srbije nisu znale gdje se on nalazi, mislim da je hapšenje posljedica političkih promjena u Srbiji i da će sadašnje vlasti nastaviti u tom pravcu. Međutim, još imamo jedan veliki problem koji se mora riješiti, o čemu Tadićeva vlada nije promijenila mišljenje, a to je Kosovo. Kosovo je problem i ostaće problem između Beograda i Evrope ako Beograd zadrži svoj sadašnji stav.